zbog toga sam morao kao vježba da pijem svoju vlastitu krva, a morao sam čak piti i krva od jednog ubijenog vojnika suprotne strane. Pokušavali me naučiti da pojedem ljudski mesa, ali to nisam mogu podnijeti. Odnosno, čovjek je zarobljen, imamo nožova da ja prižem taj čovjek, da mu otkinem jedan komad i da ga pojedem. U slučaju kad meni obavezuju moji šefova da to radim, ja jednostavno počnem povraćati. Nekad je padnem u nesvijest kad bi oni otkinuli pored meni komad mesa tog čovjeka i kad bi mi to stavili u usta. Borimo se na Allahovom putu, ubijamo i bivamo ubijeni. Ovo je istinsko obećanje u Teuratu, Inđilu i Kur'anu. A ko dosljednije ispunjava obećanje od Allaha tabaraka wa ta'ala. Džihad ostaje sve do sudnjega dana. Sve zločina koje su počinili, grozne stvari i nezakonite aktivnosti su učinili pod zaštitom kako vojni štab armije BiH, tako i tadašnji politički vrh Bosne i Hercegovine.